Po prvi put je u naselju Banovci Dunav održan turnir u basketu 3x3 Banovci Open i bio je to prvi događaj ovakvog tipa na teritoriji Staropazovačke opštine. Organizovali su ga bronzani olimpijac Dejan Majstorović i trener reprezentacije Srbije u basketu Danilo Lukić. Želeli smo malo i da poguramo mlađe generacije da počnu da igraju basket 3x3. Ljudi mi sad prilaze ovdje i kažu da je ovo najbolje organizovan turnir u Srbiji, a bilo ih ove godine čak 20. Tako da ja sam prezadovoljan sa organizacijom, sa ljudima u kolikom su broju došli, atmosfera je sjajna. Ovo je turnir u sklopu roda 3x3 prvenstva Srbije, ovoga puta prvi put i u Banovcima. Mislim da su Banovci svakako mjesto koje to zaslužuju, jer imaju 6 reprezentativaca koji su prošli kroz mlađe kategorije ili seniorske. Najpoznatiji među njima jeste Dejan Majstorović koji je uzeo bronzanu medalju na posljednjim olimpijskim igrama. Nadam se da ovo neće biti prvi put, već da će to biti tradicija i da će iz godine u godinu biti sve više i više i učesnika i ljudi okolo. Podršku turniru su pružili brojni donatori, među kojima i opština Stara Pazova. Učestvovale su 24 ekipe, a pored Dejana Majstorovića na turniru su igrali i Banovčani Marko Dugošija, Nikola Vuković, kao i Nikola Kovačević i mnogi drugi poznati basketaši. U finalu su se sastale ekipe Đakovi Old Town i ekipa UBA, a prvo mesto i nagrada od 120.000 dinara pripala je ekipi Đakovi Old Town, dok su basketaši UBA, za koje nastupa Majstorović, osvojili drugo mesto i novčanu nagradu od 40.000 dinara. Treće mesto je pripalo ekipi Ralje. Na samom turniru je bila izložena i bronzana medalja Dejana Majstorovića sa olimpijskih igara u Tokiju. Poruka za mlade je da nikad ne odustaju, da pre svega prvo idu u škole i da nikad ne odustaju od svojih snova, jer sve što žele će da ostvare. Pored takmičarskog, turnir je imao i humanitarni karakter za pomoć Stefanu Subotiću iz Belegiša.